Evo, ja ću krenuti prvo sa predstavljanjem knjige kolege Filipa Grbića, on nažalost trenutno nije u Zagrebu, nego u inozemstvu, pa bi sam molio da kažem par riječi o njegove knjizi, to je ova knjiga Teme iz Aristotela, čisto zato da se obilježi da je i on u 2022. godini imao knjigu za objavljivanje na Institutu za filozofiju. Nekako smo se dogovorili da kažem par riječi koje on naveo u uvodu, ali ja bih na to nadodala da ono osobe koje znaju rad Filipa Grbića znaju da je stručnjak Aristotela i da je većinu svojih tekstova i knjiga posvetio Aristotelu i filozofiji, tako da izdavanje još jedne knjige o Aristotelu je na neki način bilo i očekivano za njegov filozofski rad. Dakle, u ovoj knjizi je kolega Grbić sabrao 12 tekstova o različitim temama aristotelovske filozofije. 10 tekstova je on prethodno objavio, od toga su 8 na engleskom jeziku i 2 na hrvatskom. Filip Grbić ima inače bogatu izdavaštvo na stranom jeziku, posebice na engleskom, a 2 teksta u trećem i 12. poglavlju po prvi put objavljuje u ovoj knjizi. Kao što sam kaže u uvodu, tekstovi su nastali neovisno jedan od drugoga i u različitim prigodama i različitim ciljevima, tako da ne čine neku čvrstu cjelinu. Dakle, on je čitavu knjigu podijelio na 4 cjeline. U prvoj cjelini on se bavi metafizičkim temama u Aristotelovoj filozofiji. O tome govore njegova 4 teksta. Zatim sljedeća 3 tekstova govore o praktičnoj filozofiji kod Aristotela. Zatim u trećem poglavlju koje sadrži 3 teksta on govori prije svega o radnjama i događajima koji su ishod sretnog slučaja, a ne deliberacije. Ovom prilikom bi rekla da je Filip Grbić nažalost 2021. pa sad ne možemo ovu knjigu predstaviti, napisao je knjigu o sreći, tako da se u stvari taj njegov filozofski rad i interes provlači kroz ovu knjigu. I posljednja dva, znači poglavlja, odnosno zadnji poglavlje koje ima 2 teksta, govore o fenomenu araksije, akrasije, pardon. Tekstove je Filip Grbić donio u nepromijenjenom obliku, oni su takvi kakvi su i prvi puta bili objavljeni, osim ova dva nova teksta koje je napisao posebno za ovu knjigu. Evo. Hvala na svoj prezentaciji. Možemo da možda dalje kroz Pavla Kusa, mislim drugi na redu. U sklopu projekta Hrvatski renesansni aristotelizam u 2022. Objavili smo 2 knjige Antuna Mede. Te 2 knjige, zapravo svaka od njih je, može se reći da je podijeljena u 2 dijela. Prvi dio je izdanje, prijevod i komentar originalnog teksta na koji je Medo pisao komentare, a drugi dio knjige je izdanje, prijevod i komentar Medinog komentara. Dakle, Antun Medo, dubrovački filozof, samouk, uspješni biznismen, bavio se trgovinom suknom i negdje posljednjih 10 godina je procijenio valjda da ima dovoljno sredstava da se može posvetiti studiju aristotelovske filozofije. I ono što je zanimljivo, on smatra da za razliku od ljudi koji rade na sveučilištima ili koji su dijelovi crkvenim krugovima, on ima nezamučen pogled na Aristotela, neposredovan bilo kakvim predkoncepcijama koje bi ljudi prihvaćali kroz kurikulum ili svojih učitelja, i tako on može slobodno govoriti izravno o Aristotelu i reći što je Aristotel zapravo mislio. Dakle, on je u jedinstvenoj poziciji, puno bolje nego stručnjaci za Aristotela, da rastumači njegove tekste. Medo je napisao
ukupno 3 knjige, komentar uz 12. knjigu, takozvanu teološku knjigu Aristotelove metafizike, zatim uz 7. knjigu metafizike, možda jedna od najtežih Aristotelovih tekstova koje obrađuje pojam forme i materije, odnosno pojam substancije. I 3. knjiga nije komentar uz Aristotela, nego je komentar uz Porfirijev uvod u Aristotelove kategorije, zapravo uvod u logiku općenito, koji je motiviran Medovom procjenom da je Porfirije glavni uzrok kontaminacije Aristotela i njegovog nerazumijevanja. Pa sad, da bi on otklonio to nerazumijevanje, onda se odlučio pozabaviti sa Porfirijem. Porfirijev uvod u filozofiju, taj takozvana Isagoge, 1500 godina, služio je kao početnica filozofije, kao knjiga s kojom je kurikulum filozofski započinjao od neoplatonovskih škola, a u kasnoj antici, preko Boetijeva prijevoda na latinski, kroz srednje vjekovlje, kasna skolastika, renesansa, s tim se počinjala filozofija. Taj spis nikad nije preveden na hrvatski jezik. Preveden je na većinu svjetskih jezika, na engleski 3 puta u zadnjih 100 godina. Obično se objavljuje ispred Aristotelovih kategorija. Mi do sad nismo imali hrvatski prijevod toga teksta. Evo, sad ga imamo u ovoj svesti, zahvaljujući Antonu Medi, čiji smo onda komentar također preveli i prokomentirali. Izdanje latinskog teksta i prijevod je sastavila moja poslijedoktorantica na projektu, Dora Ivanišević, koja je sada zaposlena na sveučilištu u Osijeku. Toliko o ovoj knjizi. To je prva knjiga koju smo objavili u razmaku od 3 mjeseca i u toj knjizi nešto su podrobni detalji o životu Antona Mede i njegovom dijelu. Pronašli smo neke nove podatke zahvaljujući terenskim putovanjima koje je Dora obavila u arhiv i u znanstvenu knjižnicu u Dubrovniku. Druga knjiga, dakle Aristotelova metafizika, takozvana Lambda knjiga, dakle ovdje imamo izdanje grčkog teksta, prijevod i moj komentar uz to. Komentar nije moja zadnja riječ na taj tekst, komentar je više prigodnog karaktera u smislu da želi čitatelja osposobiti da može razumjeti predložak uz koji Anton Medo piše svoj komentar. Dakle, tu je taj komentar, isto Dora je napravila izdanje latinskog teksta, napravila je prijevod. Naravno, taj prijevod smo skupa prolazili jedan i drugi vrlo, vrlo temeljito. Komentare sam uglavnom pisao ja, ali dodavala je isto i Dora svoje uglavnom filološke i povijesne dijelove unutra. Tako da su, dakle, ovo su zapravo ono, 4 knjige su unutra. Porfirije sa svojim uvodom, izdanje, komentar, prijevod, sve i Medov komentar latinski, hrvatski i naš komentar objašnjavajući uz taj tekst i ovdje je metafizika 12. Metafiziku 12 za sada imamo samo u sklopu Ladanovog prijevoda metafizike. Taj prijevod, kao što znate, Ladanov je dosta idiosinkratičan, težak je za čitanje. Ja se nadam da će ovaj naš prijevod biti jednostavniji, odnosno moj prijevod metafizike će biti jednostavniji, lakši za pratiti, lakši za razumjeti, tim više što je popraćen komentarima, a ne devetojezičnim rječnikom sporih pojmova, jer će velike pomoći. I s time smo završili jednu dionicu na našem projektu. Ono što nas čeka u sljedećoj dionici jest izdanje
prvo izdanje Vučetićevog kratkog kompendija uz prva dva poglavlja treće knjige Aristotelovog Spisa o duši, što izdajemo u ediciji Brepols, upravo smo završili uvodnu studiju, to šaljemo izdavaču, a nakon toga slijedi i novo kritičko popravljeno, prošireno kritičko izdanje Vučetićevog komentara uz prvu knjigu Aristotelove retorike, što pripremamo u ediciji Bril u Leidenu. Te dvije knjige pretpostavljam da bi trebali izaći 2024. pa se vidimo za dvije godine. Hvala lijepa. Hvala lijepa. Ivan. Evo sad kronološki. Tako, knjiga se zove Pojmonologička struktura Braverove filozofije. Govori o Braverove filozofiji. Luizenek Bertus, Jan Braver je najpoznatiji možda filozofima je filozofija matematike po svojem matematičkom intuicionizmu, tezi da matematičke istine zapravo postoje istinite te kad su dokazane u umu. I tome onda pripada jedna logika intuicionistička koja ne vrijede neki klasični principi. Ali mene zanimala i njegova pozadinska šira filozofija, a najviše me zapravo, da bi napisao knjigu, najviše me nekako zanimalo, kad god sam čitao o intuicionizmu, spominjala se ta Braverova nekakva teorija, taj neki njegov misticizam, koji su ljudi tako odbacivali paušalno, rekao svi imamo kaveru u filozofiju, imamo njegov misticizam koji je nekako čudan i čak. I u sabranim dijelima Braverovim, prijete čitati ovog jednog teksta, njegovog nema u cijelosti zapravo u sabranim dijelima. Krenete čitati pa su tri točnice i nešto je izbačeno, tako da me jako zapravo zanimalo što je taj, da vidim ja taj misticizam i šta se tu tvrdi i je li to povezano zapravo s njegovom filozofijom matematike i u njih zapravo tvrdim da je to tako. Knjiga, sam naziv, dakle, pojmovno-logička struktura. Prvi dio knjige je rekonstrukcija, pojmovna rekonstrukcija te Braverove šire filozofije. Tu se spominje ta njegova mistična teorija koja gdje se svijest razvija nekako preko faza, pa opisujem po svakoj fazi svijesti zapravo Braverovu filozofiju. A u drugom dijelu nudim formalni prikaz jer mi se, evo, uspio sam naći ipak neku logičku strukturu u tome, tom misticizmu koji se u tome hermetičnom tekstu, kako ljudi to nazivaju. Premda može biti ovaj drugi dio malo hermetičan, na temi kaže jutros da je otvorio knjigu nasumično malo da vidi i naletio na nekakve simbole i prvo zatvorio i ubacio, ali rekao sam ipak, na početku drugog dijela ipak piše o čemu se to radi, ta logika promjena nije toliko komplicirana, a zanimljivo je zato što za razliku od, ne znam, modalne logike, ona nudi isto tako moguće svjetove, ali rastuće moguće svjetove. Tako da se taj neki Braverova teorija o razvoju svijesti može pokazati i logički pomoć evo te logike promjene. Isto jedna zanimljiva stvar koja je unutra je pojam jastvenosti, odnosno egoicity, koji nam kaže da mi zapravo u svakodnevnom životu imamo mistična iskustva, da neki objekti u svijetu nisu, tako da kažem, nisu sa sobom nose dio sebstva. To se zvuči ovako dosta hermetično, ali dakle u Bravera postoji mjesto i za ono pravo mistično iskustvo, za potpuno odvajanje od svijeta, ali postoji mjesto i za djelomično odvajanje od svijeta koje možemo doživjeti svakodnevno u svakodnevnim situacijama. Tako da eto, knjigu ovdje ja preporučam, barem prvi dio, ako vas ne plaši simboli u drugom dijelu. Evo dakle, knjiga Aleksa Grzankovskog Poopćena općenitost i nepropozicijski stavovi je posljednja u nizu koji institut objavlja pa male godišnje knjižice povodom dana instituta i onda u pravilu uvijek imamo svake godine gosta ko drži nekako predavanje i onda to predavanje se objavi u obliku ovakve knjižice. Prošle godine predavanje održao Aleks Grzankovski ili Grzankovski pod naslovom Poopćena općenito, što nekako zvuči prilično zastrašujuće, međutim nekako ideja je prilično jednostavna. Evo, tekst je preveo Viktor Ivanković i onda zvuči da je nekako tekst bio relativno kratak, još smo njemu nekako u mom prijevodu pridružili jedan Grzankovskijev pregledni tekst koji se bavi nepropozicijskim stavovima, koji je zapravo nekako pretpostavljen u ovom izvornom tekstu, a izvorni tekst je i po prvi put uopće igdje objavljen u ovoj knjižici i zapravo tematski spada negdje na presjek semantike, metafizike i nekakve filozofije
uma, odnosno spada u problematiku koja spada pod ono što se naziva teorijom misli ili teorijom nekakvih propozicijskih i nepropozicijskih stavova, i ono po čemu je nekako ova knjiga jedinstvena, odnosno pristup ovoj knjizi jedinstveni, to što Gržankovski zapravo brani postojanje nesvedivih nepropozicijskih stavova, što je zapravo može nekako ljude iznenaditi, jer nekako tipični primjeri nepropozicijskih stavova su recimo ljubav prema Coca-Coli ili preziranje zmija ili strah od pauka ili voljenje Supermana ili strah od, ne znam, Jokera, što god. Dakle, čini se nekako prilično česta i normalna mentalna stanja. Međutim, većina filozofa, bar u analitičkoj tradiciji, smatrala zapravo su takva nepropozicijska stanja u konačnici svodiva na propozicijska stanja. Dakle, kada se bojim zmija, zapravo se bojim nečega o zmijama. I sad Gržankovski zapravo pokušava pokazati da je to pogrešna analiza i onda nekako dalje pokazuje, ako prihvatimo takav smjer, na koje sve načine možemo od takvog smjera profitirati, i to pokazuje u ovom prvom tekstu, dakle na primjeru, dakle, analize načela općenitosti, a načelo općenitosti jednostavno kaže da ako osoba vjeruje, recimo, ili misli da je A, F i da je B, G, onda nekako te elemente može kombinirati i na temelju toga ima može misliti i da je B, F i da je A, G. Nekako zvuči prilično zdravorazumski i trivialno, međutim, iz nekakve teorijske perspektive zapravo svaka od postojećih teorija u okviru nekakve teorije misli zapravo ima problema s objašnjavanjem te odlike naših misli, dakle da su naše misli kombinatorne, da zapravo elemente misli možemo poslagivati i generirati nekako gotovo nepregledno mnoštvo novih misli od ograničenog broja nekakvih početnih elemenata. I zapravo Gržankovski u knjizi, odnosno u tekstu, argumentira da je najbolji pristup tom fenomenu upravo nekako prihvaćanje nepropozicijskih stava kao nekakvih nesvodivih fenomena, i onda pokazuje na koji način zapravo od toga možemo profitirati. S tim da ako će se netko odlučiti čitati knjigu, evo preporučio bi da krene zapravo sa drugim tekstom koji je pregledni i nudi zapravo okvir, i onda nekako da krene sa prvim, da. Ne zato što sam ja drugi pregledao Viktor prvi, nego zato što je zadržano zapravo to bolja ideja. Hvala Duško. Hvala. Evo, moja knjiga naslova Etika umjetne inteligencije, kao što sam naslov kaže, i posvećena određenom broju, evo, to je ta knjiga. Primijetite da se fino slaže sa stolicama na našem institutu, crna, žuta. Dakle, knjiga je posvećena određenom broju etičkih pitanja koji se javljaju zbog budućeg razvoja ili već sadašnjeg razvoja umjetne inteligencije. I ono što bih prvo htio istaknuti, kojom umjetnom inteligencijom se ova knjiga ne bavi, čisto da izbjegnemo neke nesporazume, ona se ne bavi takozvanom teorijskom umjetnom inteligencijom, odnosno pitanjem, ne znam, je li moguća široka ili jaka umjetna inteligencija, da li će ona biti realizirana u nekom stroju, da li će nadmašiti ljudsku inteligenciju, da li će nastati nekakva super inteligencija pa ćemo mi biti u nekom problemu zbog toga kao čovječanstvo i slično. Dakle, ta pitanja nisu oslovljena u ovoj knjizi. I sad, kojom se onda umjetnom inteligencijom knjiga bavi? Bavi se takozvanom, naziv je obično takozvanom inženjerskom umjetnom inteligencijom, odnosno bavi se tehničkom disciplinom ili područjem koja nekako ono sve više i više proizvodi razne sustave, strojeve, softvere, dakle, koji su visoko autonomni, koji mogu učiti poput ljudi, koji su specijalizirani, koji su često i utjelovljeni, pa govorimo o robotima, koji percipiraju svoju okolinu, koji raspolažu velikom količinom znanja i slično tome. I sad, knjiga je raspoređena, podijeljena u 5 poglavlja, koja ću sad ukratko samo u 3 rečenice svako objasniti o čemu se u njima radi. U prvom poglavlju se nekako bavim generičkim problemima, općenitim problemima, koje bilo koja primjena umjetne inteligencije, ove inženjerske, nekako izaziva, kao što su, ne znam, pitanje kršenja privatnosti, pitanje ljudske sigurnosti, pitanje, ne znam, odgovornosti za nekakve loše posljedice takvih ili učinke takvih sustava i slično. Dakle, to je prvo poglavlje. Nadalje, u sljedećim poglavljima se, dakle, bavim problemom standardnim ponašanja autonomnih vozila, znači ono čuveno etičko programiranje, troli dileme i slično.
To je malo izlizana tema, ali nju sam zapravo iskoristio da bih čitatelje upoznao sa nekim glavnim etičkim teorijama. Dakle, tu sam malo iskoristio prostor da se ujedno i čitatelju upoznao sa nekim glavnim etičkim teorijama koje su bitne i za kasnije razmatranje. U trećem poglavlju se bavim pitanjem socijalne robotike i pitanjem da li će socijalni roboti koji sve više i više postaju prisutni u našim životima na neki negativan način utjecati na naše živote, a to sam poglavlje također iskoristio da prošvercam čitatelju jednu malu objašnjenje toga što je etika vrline, jer se čini da je to zgodan okvir za raspravu o socijalnoj robotici. U četvrtom poglavlju se bavim takozvanim sustavima strojnog učenja koji se koriste u raznim kontekstima, u komercijalnom oglašavanju, u medicini i u raznim socijalnim službama i raspravljam o tome da li takvi sustavi predstavljaju prijetnju nekim od ljudskih vrijednosti kao što su privatnost, autonomija, pravednost ili pristranost, odnosno nepristranost, i tome je nekako posvećeno to četvrto poglavlje. Peto poglavlje je nekako najspekulativnije, najfilozofski, ali isto vjerujem da je zanimljivo i bavi se pitanjem da li ćemo stvarajući takve nove sustave umjetne inteligencije, možda i nehotice, stvoriti nekakva bića koja će zasluživati sličan moralni status kao što ga imaju ljudi, dakle moralna prava koje imaju ljudi, a ako ne kao ljudi, a ono barem kao možda neke životinje za koje mnogi vjeruju da doista imaju ili da bi trebale imati određeni moralni status ili moralnu zaštićenost. Dakle, tome je posvećeno to peto poglavlje. Ukratko, još samo za kraj, dakle, koji je moj stil ili pristup ovoj knjizi, za razliku od današnjih predavača koji je bio kritičan prema analitičkoj filozofiji, ja moram reći da je mislim da to idealan pristup za bavljenje ovakvim temama, jer je nekako, mislim da je čitatelju najpristupačniji, da kako radi se o jednom soft analitičkom pristupu, dakle uglavnom veoma zdravorazumskom pristupu, u kojemu ja nastojim zapravo čitatelja, pretpostavljajući da ne zna ništa ili gotovo ništa o temi, zapravo ga i uvesti u samu temu i objasniti neke ključne pojmove, ali onda ga nekako i prebaciti u raspravu o tim pozicijama koje su se u tome kontekstu razvile. Tako da evo, nadam se da sam u tome uspio. I evo, samo za kraj, evo, hvala vam svima na ovome što ste došli na ovo predstavljanje. I htio bih zapravo zahvaliti i posebno Marinu koji je jako bio angažiran i jako se potrudio oko prijeloma, imali smo više korektura toga, evo i Marin je zbilja puno napravio tu. Tako da evo, hvala njemu i vama. Ja se moram pridružiti zahvalama, ovo je izdanje grčkog teksta, pa dolje aparati, latinski tekst, aparati, komentari, Marinu sam ljeto upropastio, Marin, hvala. Dobro, evo na kraju smo ostali Ivana i ja sa prezentacijom naše knjige doktorica Dr. Elza Kučera. Dr. u naslovu nije baš slučajan, ali nije slučajan. Radi se o tome da je ona imala jedan specifikum toga da je čak i u privatnoj korespondenciji sebe potpisivala sa Dr. Točka Elza Kučera. Mi smo, to je knjiga koja je nastala u sklopu naših projekta koje financira Hrvatska zaklada za znanost pod naslovom Hrvatske filozofkinje u europskom kontekstu, i osobito smo ponosni na ovu knjigu zato jer ona predstavlja jedan mali, kako mi to volimo reći, biser u tome što smo, vjerujemo barem, korpus hrvatskih filozofa i filozofkinja predodali jedno novo ime koje do sada nije bilo sasvim nepoznato, tu i tamo rijetko se spominjala, ali nikada u filozofskom kontekstu. Naime, mi smo naletili na Elzu Kučeru slučajnošću na taj način da smo u nekim enciklopedijama pronašli podatak da je Elza Kučera doktorirala psihologiju 1909. u Zürichu. I to mi se naravno zateknulo jer psihologija nije postojala tada kao doktorski studij, te podatak je kriv. Mislim, u nekoj mjeri kriv. Radi se naime o tome da je ona doktorirala filozofiju. Ona je bila doktorica filozofije i time je postala zapravo prva Hrvatica rođena u Hrvatskoj koja je stekla doktorsku titulu u Zürichu. Spomenuli smo jučer da je bila prva Hrvatica koju mi držimo, Hrvatica koja uopće dobila doktorsku titulu je bila Helena Drušković, to je bilo nešto ranije, 30 godina ranije, ali ovo je prva Hrvatica rođena u Hrvatskoj koja je stekla tu titulu. I onda naravno, ne budući da je to bilo vrijeme kada je psihologija se jako osuvremenjivala i odvajala od filozofije, emancipirala od filozofije, ona je doista je studirala doista stvari koje bi se danas spadale pod psihologiju, no njezina tema doktorata
o Thomasu Brownu, je zapravo čisto spoznana teorija Thomasa Browna, čisto filozofska tema i ona je prvenstveno filozofkinja. U ovoj knjizi smo obradili njezin život sa tri aspekta. Ona je, mogli bismo slobodno reći, ima tri karijere. Ona je bila, osim što je bila prva hrvatska doktorica filozofije, ona je bila prva hrvatska knjižničarka. I to je jedna zgodna priča vezana uz to. Ona je zapravo u trenutku kada se htjela izboriti za mjesto knjižničarke, tada je to bilo samo razumljivo da su to mjesta rezervirana isključivo za muškarce. To je smatralo se da rad u knjižnici zapravo od mlade znanstvenike priprema za dolazak na fakultet. A naravno da je fakultet, u fakultetskoj karijeri bilo pristupačno samo muškarci su mogli zapravo predavati na fakultetima i to je bilo razumljivo. Onda se zapravo ta mjesta čuvala za, danas bi rekli, asistente i postdoktorande koji bi onda bili knjižnici, malo bi se naučili raditi s knjigama, čitati tekstove, čitati časopise, pa onda bi mogli ući u svijet knjižnica poslije. Elza Kučera je, iskoristivši svoje znanje mađarskog jezika, u mađarskim novinama pročitala da je u Budimpešti jedna žena dobila odlukom iz Beča i zapravo iz mađarskog parlamenta dozvolu da radi knjižnicama i pozivajući se na zakone ondašnje Austro-Ugarske monarhije, uspjela uz veliku pomoć svoga oca, poznatog astronoma Otona Kučera, izboriti za sebe pri ondašnjoj hrvatskoj vlasti da je zapravo dopuste da postane knjižničarka i time ona zapravo postala i prva žena u Hrvatskoj koja je radila u državnoj službi. To je njezina druga karijera bila, a treća je zapravo njezina prava i možda najveća ljubav bila, a to je psihologija. Ona je studirala, iako je filozofiju studirala, zapravo se okrenula eksperimentalnoj psihologiji, probala u tome napraviti jednu svoju karijeru, imala čak jedan mali privatni laboratorij iz psihologije kod sebe doma gdje je provodila jednostavne eksperimente, tako da je ona i treća prva u nečemu u Hrvatskoj, treći puta to je prva eksperimentalna psihologija. Dakle, jedna zbilja impresivna žena koja je danas nažalost gotovo sasvim zanemarena. Učinjeno mi se da sam u jednom trenutku vidio da su jednu ulicu kanili imenovati njome, ali tu više ulicu ne mogu pronaći, zato da su među vremenom predomislili, to je bila tamo na Trešnjevci, nisam poslije uspio pronaći, ali u svakom slučaju mislim da bi zavrijedila svoju ulicu u Zagrebu. Evo, Luka je sad malo vas upoznao sa Elzom Kučerom, a ja ću kratko reći nešto o istraživanju Elze Kučere. Dakle, mi smo s Elzom Kučerom bavili duže nego što traje ovaj projekt, nekih 6-7 godina. Elza Kučera je kao zaposlenica Nacionalne sveučilišne knjižnice u Zagrebu u cijelu svoju ostavštinu, pisanu ostavštinu ostavila toj knjižnici. Tu njezinu bogatu ostavštinu u stvari uredio je poznati knjižničar Šime Jurić. To su brda i brda tekstova, neki su napisani na komadićima papira, tu je jako mnogo korespondencije. Treba reći da ona se doista dopisivala sa svim važnim ljudima tog vremena. Spomenut ću možda i za filozofije najzanimljivije da spomenem neke od filozofa. To su Vuk Pavlović, to su Albert Bazala, to je Franjo Marković, čija je predavanje slušala na sveučilištu u Zagrebu svoje vremena. Ali od nekih poznatih ženskih imena koje su možda interesantne, tu je Jagoda Truhelka koja je bila njezina profesorica u ženskom liceju, Kamila Lucerna koja je također bila njezina učiteljica u liceju, koja se nažalost u Hrvatskoj premalo govori, koja je bila odlična poznavateljica getove književnosti. Tu je Ivana Brnić-Mažuranić, Bela Krleža i da ne nabrajam dalje. Dakle, nama je trebalo zbilja dosta vremena i svakodnevnog rada da prođemo tu opširnu građu koja se čuva u Nacionalnoj sveučilišnoj knjižnici. Vrlo često smo imali problema s njezinim rukopisom, za koju ona i sama u jednom pismu Ivani Brnić-Mažuranić kaže da je vrlo nečitki i da preferira pisati na pisačoj mašini, jer to uvelike olakšava čitanje njezinih pisma. Međutim, kako je ona živjela, možemo reći, između dva rata, proživjela je prvi i drugi svjetski rat, bilo je jako malo tih traka za mašinu i ona je to jako šparala i štedjela, pa je zato često pisala rukom, a manje je tipkala na mašini. Drugi izvor informacija koji je nama bio jako vrijedan od njezine ostavštine je druženje sa Jasnom McElroy.
odnosno rođenom Jasno Cvetko. To je jedna stara gospođa, međutim ona je od svoje 9. godine živjela u domaćinstvu s Elzom Kućarom i ona je u stvari nositeljica njezinih prava i ona je naslijedila svu njezinu imovinu. I od nje smo saznali u stvari vrijedne podatke iz njezinog privatnog života i neke sitnice, kao na primjer da je jako mucala i da je to bio razlog od kojeg nije odabrala karijeru učiteljice koja se od nje na neki način u to dobu očekivala. Saznali smo da je sama recimo proizvodila namještaj, da se sama šivala odjeću, da je živjela vrlo skromno, da je bila vezana uz oca. Dakle, to nam je sve u stvari pomoglo da stvorimo jednu sveobuhvatnu sliku tko je u stvari bila Elza Kućara izvan njezinih pisma koje nam često ne donose toliko puno koliko bismo mi htjeli, jer to su neki put vrlo faktografska pisma, kako si, vidjet ćemo se tu i tu, pa ćemo se onda razgovarati. Znači, neki put bismo voljeli da je u tim pismima bilo puno više informacija, međutim, ona jednostavno imala takav stil pisanja. Da ne dužim, htjela bih samo spomenuti da je ona u stvari imala i bogatu korespondenciju i druženje sa dvije, možemo reći, jugoslavenske filozofkinje, to je Alma Sodnik iz Ljubljane, koja je bila vrlo bliska prijateljica, koja je imala sreću da je uspjela u stvari izgraditi kao prva žena filozofkinja i profesorica na Filozofskom fakultetu u Ljubljani. I tu je Ksenija Anastasijević, koja je prva profesorica filozofije na sveučilištu u Beogradu, s kojom je isto blisko surađivala. Ima nekih zgodnih sitnica, recimo kada se Atanasijević žali da u Beogradu ne postoji tako bogati, jedinstveni i bliski život filozofa kao u Zagrebu i da na Kućari na tome malo zavidi. U stvari, iz tih pisma možemo saznati kakav je onda bio i filozofski život u Zagrebu. Naime, ona je organizirala niz kolokvija gdje su sudjelovali i Vuk Pavlović i Albert Bazala i rezultat tih kolokvija je bila revija za filozofiju i psihologiju. Međutim, ta revija koju su urednici bili Bazala, Vernić i Ramiro Buja se doživjela samo jedno izdanje. Elza Kućara je bila u tom segmentu samo tajnica. Evo, ja bi se tu u stvari zaustavila. I evo, pozivam da svi pročitate knjigu Elze Kućar, sigurno ćete naći nešto zanimljivo, ako ništa drugo, imala je vrlo zanimljiv životopis, možete nešto saznati o tom Kućari. I na kraju, Luka, ako mogu umjesto tebe, zahvalila bi se i Tomislavu, to je njegova ideja, u stvari inicijalno bila da napravimo za Dan filozofije ovu promociju naših izdanja i ja mu se na tome zahvaljujem. I nadam se da bi to mogla postati neka tradicija da svake godine u stvari predstavimo na Dan filozofije naše izdanje. Hvala.